Kamera. Klapa. Scena prva, kadar drugi, drugi. Akcija. Znači, uhvatio si prostor od mene i želi da se spremu. Ovako je izgledalo snimanje prvih Klapa Tuzlanovića, serije koja će biti snimana u našem gradu. Danas se snima pilot epizoda i to u povodu trećeg rođendana naše medijske kuće. Režiser Mustafa Sušić bio je okupiran poslom jer je sve trebalo dovesti do savršenstva. Armine, napad je kad za glavni jedne, nekrije glavni je, pa ljudi se guraju gore, da bi tako bivalo. Ajmo ljudi, ajmo. Scenarijo za Tuzlanovića ili seriju Vi ste dobro, a kako smo mi, oduševio je i nasmijao sve koji su ga pročitali. A zato je zaslužan Mithat Kušljugić. Pa eto, kažu da je interesantno, oni koji su pročitali, njima je zanimljivo. Evo, rado su se odazvali glumci, rado su se odazvali producenti, svi ljudi u gradu su jako dobro primili sve ovo što mi pokušavamo raditi. Tako da mi se čini da će to biti dobro. E sad, vidjet ćemo. Evo, mi smo u super radnoj atmosferi, jako smo uzbuđeni. Eto, drago nam je da smo dio nekog, možemo reći, historijskog trenutka kad se počinje snimati serije u našem gradu. Tuzlanovići su četvoročlana porodica, glavu kuće igra Nenad Tomić. A ja igram oca u ovoj familiji Tuzlanovića. Imam ženu i dvoje djece, ono standardno. Niko ne sluša u familiji, radi šta hoće. Ne može to otac ništa da uradi kao i obično, jel? Ovo je 21. vijek, je vijek žena, ja sam to davno rekao, a djeca su uvijek priklone uz mamu nekako i sve vam je jasno. Ali ajde, Bože moj, ko se brže prilagodi, to vam bit ćemo ljepše. Ti Tuzlanović su u stvari ljudi, jedna najobičnija porodica koju srećete svaki dan u svom kvartu na ulici, koje stalno uznemiravaju te neki rođaci, te neki susjedi, te ono... Zato ima neki radni naslov serije bi trebao da bude ono kako ono dobar dan, dobro smo mi, kako ste vi, ono, njima svako malo neko bane, ja baš u ovoj sad u ovome što radim imam jednu repliku, hvala Bogu, kaže da mi u nekome odemo u goste, uvijek se nama privale i tako je, to je jedna ono simpa porodica. Mislim da je tekst jako dobro napisan, ako to uradi Retes i šta ne sumnjam, moglo bi to da bude zaista jedna dobra serija. U seriji se pojavljuje i Armin Ćatić, direktor Narodnog pozorišta Tuzla, koji je jedan od koproducenata. Moja je uloga prava je uloga, igram predsjednika svega i svačega, glumim inače, opušten sam, dobro nam je pravo, muče se zadu, evo on je reditelj ovog projekta, to je čovjek tamo što svima sve objašnjava, a scenarista i ko scenarista je Mido, on je i scenarista i ko scenarista. On to sve rešava, dobro nam je pravo. Pilot epizoda Tuzlanovića bit će prikazana u rođendanskom programu Radio Televizije 7 Tuzla 7. marta ove godine. Direktorica naše medijske kuće Jasna Kapetanović. Evo, ja mogu reći s ponosom i zadovoljstvom da RTV 7 je saučesnik u kreiranju jednog historijskog trenutka za Tuzlu. Ne pretjerujem kad kažem historijskog, nikad se u Tuzli nije snimala serija. Nikad se u Tuzli nije snimala serija vlastitim snagama, glumačkim, a evo sada i televizijskim. Mislim da je to veliki korak naprijed, ne samo za grad Tuzlu, nego naravno za našu Radio Televiziju 7, koja je evo uspjela da nakon 3 godine napravi jedan ovakav rezultat, zahvaljujući jednoj pozitivnoj energiji, jednoj divnoj atmosferi glumačkoj, režiserskoj, scenarističkoj i uopšte jednom riječu skupila se Tuzlanska raja. Ova epizoda uvodi u seriju Tuzlanovići. Vi ste dobro, a kako smo mi, čije snimanje u našem gradu treba početi uskoro. Scena 1, nadal, budi, treća. Akcija!